Dobar dan, gledate Federaciju danas. U Doboju je održan sastanak predstavnika svih nivoa vlasti povodom zaštite od pojave koronavirusa. Poručeno je da mjesta za paniku nema, čak i ako se virus pojavi. U Doboju je koleginica Dejana Šešlija. Dejana, ko se obratio novinarima i šta je rečeno? Oba entitetska premijera, entitetski ministri zdravstva, kako i Federacije Republike Srpske, zamjenica ministrice civilnih poslova Bosne i Hercegovine, kao i direktori kliničkih centara u Bosni i Hercegovini, svi su oni prisustvovali ovome sastanku, ali i obratili se medijima. Ono što je najvažnije, kako kažu, mjesta za paniku nema, jer koronavirus još nije registrovan u Bosni i Hercegovini, mada ne isključuju mogućnost da do toga i dođe, zato što se već pojavio i u zemljama regije. Međutim, ono što je najvažnije jeste što su odlučili kako djelovati, a to je ukoliko se koronavirus pojavi u Bosni i Hercegovini, jeste da će građani, odnosno pacijenti, biti grupisani u tri kategorije i na osnovu toga i liječeni. Prva kategorija jesu zaraženi, druga su potencijalno ugroženi i rizično, vitalno rizični. Tako da evo poslušajmo izjave kako će reagovati sa njima. Vitalno rizični bi trebali biti u kliničkom centru i oni moraju biti, zato što su vitalno ugroženi, oni bi trebali biti blizu respiratora, blizu hemodijalize. To su, znači, zaraženi mogu biti izolirani i samo praćenje njihovo stanje. Oni će preboliti virus kao i ostalu gripu. Ukoliko dođe do eskalacije, svakako da bismo koordinirali i pomoć bi bila upućena od svih tamo gdje postoji problem ako se negdje pojavi. I jedna jedina poruka, znači ja sam lično došao do tog saznanja i utiska, jeste da nema mjesta panici. Čak i kad se pojavi, ta, evo, kod nas se praktično jedino nije pojavio. Koronavirus može se kontrolisati ukoliko se svi pridržavamo procedura koje nalažu zdravstvene ustanove i zdravstveni radnici. Isto tako zamolili smo ljude koji rade u zdravstvu, od ministara pa kliničkih centara, da oni u sklopu svojih aktivnosti na neki način koordinirano rade. Dogovoreno je također da se nabavi više testova koje će ukazati na moguće posjedovanje određenih pacijenata koronavirusom, da su njime zaraženi, ali također i više zaštitne opreme za zdravstvene radnike i medicinsko osoblje. Ono što je činjenica jeste da ukoliko se koronavirus pojavi u Bosni i Hercegovini, da nije moguće zatvoriti granice, ali kako kažu učesnici ovog sastanka, moguće ograničiti granične prelaze, odnosno smanjiti broj graničnih prelaza u Bosni i Hercegovini. Također predstavnici zdravstva naglasili su, odnosno apel su uputili građanima da ne paniče. Činjenica jeste, kako kažu, da bijeli luk ne može izliječiti koronavirus, ali svakako da ne treba da paniče, kao što su to učinili upravo juče i prethodnih dana, na što pokazuju i prazne police u marketima sa osnovnim životnim namirnicama. Također apeluju i na predstavnike medija da pravovremeno i adekvatno izvještavaju o koronavirusu, ali također i na svoje pripadnike tih nadležnih institucija da tim istim medijima daju adekvatne informacije. Ja ću još također naglasiti da Svjetska zdravstvena organizacija još nije proglasila pandemiju koronavirusa, ali svakako da je apelovala na svaku zemlju da preduzme neke mjere predostrožnosti, pa je tako naša zemlja već danas učinila neki konačno prvi i pravi korak. Dejana, hvala na ovim informacijama. Nekoliko osnovnih škola na području Tuzlanskog kantona obustavilo je nastavu još juče. Ima li danas još škola koje ne rade? Kakvi su nalazi testiranja na koronavirus muškarca i djevojčice koji su boravili u Italiji? Odgovore na sva ova pitanja trebao bi da zna kolega Dino Durmić. Dino? Nalaz vozača autobusa iz Tuzle, koji je tokom vikenda boravio u Italiji, je negativan, potvrdila je za federalnu televiziju Dajana Čolić, ministrica zdravstva Tuzlanskog kantona. Djevojčica iz Gračanice, koja je sa majkom također boravila u Italiji, zbog predostrožnosti je u 14-dnevnoj kućnoj izolaciji. No to nije razlog obustave nastave u školi koju djevojčica pohađa i još 4 škole na području Tuzlanskog kantona. U 3 škole na području Gračanice, jednoj u Lukavcu i drugoj osnovnoj školi u Živinicama, nastava je obustavljena zbog velikog broja izostanaka učenika sa gripom i oboljenjima sličnim gripi. Gdje je bio veliki procenat učenika koji su imali znakove sezonske gripe i upravo zbog tog velikog broja izostanaka smo se odlučili da obustavimo nastavu.
Na području Tuzlanskog kantona registrovano je oko 25.000 oboljelih od gripe i drugih respiratornih infekcija. Najviše oboljelih od početka ove sezone gripe je u uzrastu od 5 godina do 14 godina. Znači, uglavnom su to djeca najviše oboljelih među djecom školskog uzrasta. S tim u vezi u osnovnoj školi Hasan Kikić u Gračanici, koja je jedna od najvećih na području Tuzlanskog kantona, nastava je obustavljena do sredine sljedeće sedmice, ali ne zbog boravka učenici ove škole sa majkom u Italiji, već iz preventivnih razloga. Mi smo u skladu sa preporukama Svjetske zdravstvene organizacije uputili učenicu i roditelje da se jave ljekaru. To nam je ujedno bio input da dodatno provjerimo da li je neko od učenika boravio u zadnjih 7 dana u Italiji u područjima koja su pogođena koronavirusom. Opreza nikad dosta, ali mjesta za paniku na našem području kada je u pitanju koronavirus za sada nema, kažu stručnjaci. Jelena, toliko za sada iz Tuzle, vidimo se nešto kasnije. Dino, hvala ti za sada, kasnije ćemo o nekim drugim temama. Zbog straha od zaraze koronavirusom, posebno najmlađe populacije, pojavila se inicijativa za obustavu nastave u kantonu Sarajevo. Međutim, različiti su stavovi sindikata i resornog ministarstva. Iz Sindikata osnovnog obrazovanja kantona Sarajevo, nadležno ministarstvo je dostavljen zahtjev za obustavu nastave jer, kako kažu, povećan je broj izostanaka djece iz škole zbog bolesti. Njihov prijedlog je online nastava. Online sistem znači da djeca uopće ne bi imala produženu školsku godinu. Prema zakonu o osnovnom i srednjem obrazovanju mora se ispuniti fond sati. Mi uvijek vodimo računa da li imamo posljedice za učenike. Iz Ministarstva obrazovanja su na osnovu telefonske ankete svih škola u kantonu Sarajevo utvrdili da broj odsutnih učenika niti u jednom razredu ne prelazi 7. Mi ćemo u buduće slijediti sve smjernice koje nama Zavod za javno zdravstvo, Krizni štab kantona Sarajevo da i na osnovu toga ćemo procjenjivati treba li ili ne prekidati nastavu. Sada zaista ne treba prekidati nastavu. U Bosni i Hercegovini još nema zvanično zaraženih od koronavirusa, no građani su poprilično skeptični i na oprezu. Nisam neki optimista što se tiče ti preventivi, obećavaju nam svašta, pa svašta se osigurati. Da li je spremno odgovoriti? Ne. Ne, nije spremno zato što nemamo adekvatnu opremu za takve stvari. Mnoge osnovne životne namirnice građani kupuju u većim količinama. Pojačane su gužve u našim centrima gdje je primjećeni veći broj kupaca i povećana kupovina. Kategorija osnovnih životnih namirnica je trenutno u fokusu kod naših kupaca. Tu spadaju brašno, šećer, ulje, konzerve, supe, tjestenina. Povećana je potražnja i za zaštitnim maskama i dezinfekcijskim sredstvima. Upravo ta potražnja se, hajmo reći, u jučerašnjem danu je dostigla rekordno, odnosno kulminirala je kao takva, upravo zbog objava koje su nam došle iz regiona. Evropska unija je stopirala izvoz zaštitnih maski i upravo to je razlog zašto nisu u mogućnosti da nam, hajmo reći, isporuče tražene količine. I pored svega, za sada nadležni ponavljaju, nema razloga za paniku. Granična policija Bosne i Hercegovine i Federalna uprava za inspekcijske poslove na graničnom prelazu Izačić kod Bihaća već postupaju prema preporukama Ministarstva zdravstva Federacije. Ministarstvo zdravstva Unsko-sanskog kantona preventivno je formiralo krizni štab za eventualno praćenje, prevenciju i suzbijanje koronavirusa. Pojačanim mjerama nadzora obuhvaćeni su putnici koji dolaze iz Italije, Kine, Irana i Južne Koreje. Prema preporukama, te osobe se evidentiraju i obavljaju se preliminarne kontrole njihovog zdravstvenog stanja. Italijani su nama strani državljani koji često gravitiraju preko međunarodnog graničnog prelaza i Izačić, tako da imamo pojavu tih lica na prelazu koji normalno podliježu tom nadzoru, odnosno kontrolama od strane sanitarne inspekcije. Imamo učestale pozive od strane granične inspekcije, tako da smo eto upravo prije sat vremena imali neke ljude iz Irana, a sinoć smo imali neke ljude iz Italije koji su evidentirani i uredno su pod kontrolom. Iz Zavoda za javno zdravstvo kantona kažu da su najproblematičniji BH državljani koji rade u Italiji jer je u 15 dana više puta ulaze u BH. Kućne samoizolacije u stvari ograničenog socijalnog kontakta koji treba da bude najmanje metar razdaljeni sa ukućanima i ovo pridržavanje higijene.
U kantonalnoj bolnici u Bihaću dio infektivnog odjela je spreman za slučaj pojave pacijenata sa koronavirusom. Dogovoreno je da hitne pomoći, znači, preuzmaju takve eventualne pacijente ili sumnjive osobe sa simptomima na granici, koji će se onda uputiti na infektivni odjel. Na sjednici operativne grupe za nadzor migrantske krize u Unsko-sanskom kantonu naglašeno je da će pretragama biti podvrgnuti i migranti koji su se nakon neuspješnog prelaska granice vratili u BiH. U nastavku i druge teme, predsjednici SDA, DF-a i SBB-a Bakir Izetbegović, Željko Komšić i Fahrudin Radončić sastali su se u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine. Zvanično nisu poznate teme razgovora, ali se pretpostavlja da će fokus biti na aktuelnoj političkoj krizi i blokadi vlasti na državnom nivou. Podsjećamo, zvaničnici iz RS-a koji obavljaju funkciju izvršnoj zakonodavnoj vlasti Bosne i Hercegovine poručili su da neće učestvovati u radu sve dok ne bude izmijenjen zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Gospodinom Radončićem i Komšićem smo razmijenili informacije o biznismenima koji odustaju od investicija ovih dana u Bosni i Hercegovini. Dakle, ovaj put nam zaista ne treba, teško ćemo ga svi podnijeti, a teže će ga podnijeti oni koji su ga i uzrokovali. Jer ekonomija Republike Srpske otprilike na nivou ekonomije kantona Sarajevo. Bosna i Hercegovina se sigurno neće raspasti. Bosna i Hercegovina nikad neće doći u priliku u kojoj je bila kad je velika sila udarila na nju i pokušala da je jednom rasturi za svagda. Nije tad uspjelo, neće uspjeti nikad. I to zato što je to volja velike većine građana Bosne i Hercegovine, a ne nas dvojice ili stranaka ispred kojih dolazimo. Državni parlament po hitnom postupku bez ruku poslanika SNSD-a, HDZ-a Bosne i Hercegovine i Srpskog kluba usvojio je prijedlog zakona o prestanku mandata Visokog sudskog i tužilačkog savjeta. Iz SNSD-a i Srpskog kluba optužili su PDP i SDS da su prekršili zaključak Narodne skupštine RS-a o neučestvovanju u odlučivanju u državnim institucijama, te su najavili da ovaj prijedlog neće dobiti podršku u Domu naroda. U 17 časova trebala je početi posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Sazvana je na zahtjev člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. U Banja Luci je koleginica Leila Džin. Leila, je li sjednica počela? U ovim trenucima zapravo zvanično je i počelo hitno zasjedanje posebne narodne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, a na zahtjev člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. Pred poslanicima će se naći samo jedna tačka dnevnog reda. Oni će zapravo odlučivati o službenoj posjeti predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića Bosne i Hercegovini, kao i o raspoređivanju snaga Frontexa na granici sa Bosnom i Hercegovinom. Međutim, ono što je sporno jeste svakako stav opozicije. Oni su zapravo predstavnici opozicije juče su nakon sjednice kolegijuma parlamenta kazali da se ne slažu sa predloženim dnevnim redom za posebnu sjednicu, jer zapravo ovo što je predloženo kao jedna tačka, oni žele da se to razdvoji na dvije tačke. U suprotnom, oni neće podržati ove dvije odluke. Iz PDP-a kažu da posjeta Đukanovića nije razlog da se upotrebi zaštita vitalnog nacionalnog interesa, te poručuju da je upravo to apsolutno srozavanje jednog od najvažnijih mehanizama zaštite. Posljednji potez Milorada Dodika ocijenili su kao pogrešan korak. Predlažem da pogledamo izjave. Srpski član predsjedništva preglasa i onaj ko misli da Bosna i Hercegovina može da funkcioniše na tom principu, taj se grno vara. A onaj ko iz Republike Srpske to dozvoljava, ja ne vidim njegovu političku budućnost. Nećemo podržati prvi zaključak. Ako se bude glasalo zajedno, onda nećemo podržati ni jedno ni drugo. A svakako je priča o Frontexu zaslužuje pažnju u smislu da je predsjedništvo trebalo da odgovore o nekom vidu saradnje, a ne da dolaze na granice Bosne i Hercegovine. Ovo je očigledna zloupotreba mehanizma zaštite vitalnog nacionalnog interesa entiteta i ona će više donijeti štete entitetu Republika Srpska nego koristi. Jer pozvati u zvaničnu posjetu predsjednika jedne države, a onda mu na ovaj način iskazati nedobrodošlicu ili na neki način obstruirati njegov dolazak je, mislim, nezabilježeno u diplomatskoj praksi i Bosne i Hercegovine, ali šire.
Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik još u februaru prošle godine uručio je zvaničan poziv crnogorskom predsjedniku, a preko tadašnjeg ambasadora Crne Gore u Bosni i Hercegovini Milana Lakića, s tim da se ta posjeta trebala dogoditi 2. i 3. marta ove godine. Podsjetit ću i to da je na prošloj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine druga dva člana predsjedništva, Šefik Džaferović i Željko Komšić, su zapravo donijeli zaključak i utvrdili zvaničnu posjetu gospodina Đukanovića Bosni i Hercegovini, te utvrdili da je to 2. i 3. mart, no Dodik je bio protiv. Upravo iz tog razloga on je iskoristio svoje pravo, te je potekao veto upravo na ove odluke koje bi danas trebalo zapravo da se izglasaju ovde u entitetskom parlamentu. Kratko ću još posjetiti naše gledaoce da je upravo Milorad Dodik svojevremeno bio jedan od glavnih i prvih zagovarača u borbi za podršku, u stvari je pružio u borbi, podršku je pružio Mili Đukanoviću u borbi za nezavisnost Crne Gore. Svakako danas će biti zanimljivo pratiti šta će se ovdje dešavati u skupštinskoj sali, s obzirom da opozicija, kao što sam već i rekla na početku, nije baš saglasna i pitanje je da li će ovo biti jednoglasna odluka i opozicije i vladajuće koalicije. Po svemu sudeći to neće biti, ali ono što znamo, odnosno pretpostavljeno, će ovo biti još jedna maratonska sjednica u nizu. Toliko za ovo javljanje iz Banja Luke. Studio. Lejla, hvala ti. Nove informacije ili eventualni ishod sjednice znaćemo u našem dnevniku pola 8. Kome smeta zastava Bosni i Hercegovine u Bosni i Hercegovini? Sjednica vlade Brčko distrikta prekinuta je nakon što je gradonačelnik Siniša Milić utvrdio da nema uslova da rad bude nastavljen, jer se dogodio problem na gradskom trgu. Na Trgu mladih postavljeno je više od 1000 zastava Bosne i Hercegovine povodom 1. marta, Dana nezavisnosti. Gradonačelnik tvrdi da je prekršen zakon o komunalnim djelatnostima i zakon o praznicima Brčko distrikta. Čini mi se da tu ima i elemenata krivične odgovornosti, budući da zakon jasno propisuje u kojim situacijama i na koji period se vrši ukrašavanje grada, a ovdje su za ove aktivnosti angažovana i materijalna sredstva i ljudski resursi i naprosto neko mora da snosi odgovornost. O svemu je informirana i policija. Iz Brčanskog SNSD-a su najavili podnošenje krivičnih prijava protiv onih koji su, kako kažu, protuzakonito postavili zastave. Gradonačelnik Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine je iskreno naše iznenađenje jutros reagovao kao da mu je zasmetala zastave Bosne i Hercegovine koji su postavljeni na Trgu mladi. Ta ista zastava se nalazi na svim institucijama distrikta, te kao takva ne bi trebala smetati apsolutno nikome. Postavlja se pitanje, ako je ovim činom prekršen zakon o praznicima Brčko distrikta, zašto se u Brčkom obilježava 9. januar, koji je Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio neustavnim, te se dijeli zastave RS-a na trgu? U statutu distrikta jasno i koncizno stoji u članu 3 koji se odnosi na grb i zastavu, da su grb i zastava distrikta isključivo grb i zastava Bosne i Hercegovine. Supervizor za Brčko distrikt, Michael Skellen, tokom jučerašnje posjeti ovom gradu je i sam prisustvovao postavljanju zastava. Brojne osude nakon što je sinoć na karnevalu u Mostaru spaljena lutka književnice i ambasadorke Bosne i Hercegovine u Češkoj Martine Mlinarević. Struka smatra da se nalazimo u fašisoidnom društvu u kojem se ne može imati drugačije mišljenje, te da je riječ o seksističkom činu sa porukom da budu ušutkane žene koje su spremne da govore o problemima u BH društvu. Poruka za žene koje požele da otvoreno govore o nekim stvarima koji tište da prestanu da govore jer će inače da budu spaljene. Ovo je seksistički čin, ovo je mizoginija, dakle mržnja prema ženama, seksizam. Stečaj u Bjeljinskom žitoprometu odvija se dobro. To daje nadu za oko 200 radnika ove najveće mlinsko-pekarske industrije. Na ročištu u Okružnom privrednom sudu u Bjeljini od 13 miliona maraka prijavljenih potraživanja, žitoprometu su priznata potraživanja povjerilaca od 6,2 miliona maraka. Preduzeće Pavgord iz Foče otkupilo je 59% duga žitoprometa. Na ispitnom ročištu došlo je do takozvanog dupliranja potraživanja od strane Poreske uprave Republike Srpske, Fonda zdravstva Republike Srpske i Fonda PIO. Stečajni upravnik najavio je tužbe protiv Poreske uprave RS-a u smislu poništavanja zakonskih hipoteka u domenu potencijalnog oštećenja povjerilaca. Naravno, sve ono što je bilo viška je izbijeno i evo došli smo da je ukupno priznato 6.200.000 maraka. Ističemo da će po nekom našem razumijevanju u naknadnim prijavama ova cifra se podići na 7 miliona,
uključit će dakle tu i kamate. Tako da, imajući u vidu da je imovina koja je procijenjena skoro nekih 12 miliona, a dugovi su oko 7 miliona, kao što sam i ranije rekao, ovaj stečaj ne bi trebalo da ima neke velike probleme i nadamo se da će biti završen na korist građana Bijeljine. Osporena je većina potraživanja poljoprivrednika za pšenicu i kukuruz jer ljudi nisu imali adekvatnu dokumentaciju. Investitor Fočanski Pavgord planira da vrlo brzo pokrene proizvodnju u Židoprometu, koji je bio jedan od najvažnijih poljoprivrednih i prehrambenih kombinata u regionu. Ja moram da prenesem zainteresovanost kompanije Pavgord da sa svim tim poljoprivrednim proizvođačima nastavi proizvodnju, nastavi sa otkupom potraživanja, naravno kada i ako kompanija Pavgord preuzme dalje poslovanje Žitoprometa. Evo vidite, sam stečaj nije tako jednostavna stvar, znači ona ne može, on ne može tako brzo da se završi, ali da vam kažem da sve ide u dobrom smjeru i da će Žitopromet sigurno raditi. Pokretanje proizvodnje u Židoprometu očekuje se u naredna dva mjeseca. Na evidenciji Biroa za zapošljavanje trenutno je 113 nekadašnjih radnika. Već danas neki su angažovani na čuvanju i čišćenju fabrike i pripremama za pokretanje proizvodnje. Većina penzionera u federaciji jedva preživljava. Možda je i najteže onima u Tuzlanskom kantonu koji imaju najnižu penziju u cijeloj federaciji. Dino, ti znaš kolika je ta najniža penzija? Da, Jelena, čak blizu 50.000 penzionera na području Tuzlanskog kantona prima najnižu penziju koja trenutno iznosi nešto više od 300 konvertibilnih maraka. Prosječna penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine iznosi 417 maraka, a na području Tuzlanskog kantona je taj iznos znatno manji. Građani starije dobi sa ovakvim primanjima jedva mogu preživjeti i sedmicu, a kamoli mjesec dana. Dok plate režije i lijekove, penzionerima otprilike ostaje oko 3 marke dnevno za hranu, što je ispod svake granice ljudskog dostojanstva. Kad možemo mi da kažemo da su te plate, odnosno penzije, na 371 marku, odnosno da najveći dio prima do 465 maraka, možete i sami zamisliti da je to stvarno. Odrekli su se svih luksuza koji postoje i pokušavaju samo da plate redovno režiju. Penzije su male i ja mislim da bi vlast trebala nešto poduzeti pod tim. Znam po sebi samo. Em je starost, em su penzije niske, bolest, lijekovi se moraju kupovati. Osnovna prava penzionera su pravo na penzijsko i invalidsko osiguranje i pravo na kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Sve ostalo sa mizernim primanjima ne mogu sebi priuštiti. Mi smo generalno nezadovoljni što imamo niske penzije i što treba nam 5 penzija da bi se potrošačka korpa ona mogla na određen način popuniti, a imamo na drugoj strani ovamo ove političare, da im tako nazovemo, gdje oni tri za jednu platu svoju imaju 3 potrošačke korpe. Prema podacima Entitetskih zavoda za penzijsko i invalidsko osiguranje iz decembra prošle godine, rješenje za ostvarivanje prava na penziju u Bosni i Hercegovini trenutno čeka više od 6.000 građana. Pa i kada dobiju penziju, pitanje je da li će osjetiti ikakvu razliku, s obzirom na to da većina njih živi na granici siromaštva. Jelena, bilo je to sve iz Tuzle. Dino, hvala ti i doviđenja. Priču o pekaru povratniku i problemu koji ima donose kolege iz Travnika. Sanela, on hljeb peče na drva i upravo s nabavkom drva ima problem. Pero Rajić jedan je od rijetkih povratnika u Gučoj Gori i na domak Travnika, koji je primjer nekorektnog odnosa države prema ljudima koji žele živjeti od vlastitog rada. Naime, godinama za Perinu pekaru drva iz državne firme nema. Pero je jedan od rijetkih koji brašno proizvodi od žitarica koji sam sije, te na najbolji način promoviše korištenje domaćih resursa, nastojeći svoj povratak učiniti održivim. Ovdje ima dosta ove zemlje gdje povratnici to ne obrađuju, gdje sam ja kupio strojeve i počeo sa obradom te iste zemlje, dobio kvalitetne sirovine. U pekari zapošljava još 2 radnika, a kruh peče na drva. I tu nastaje problem. Godinama sirovinu pokušava kupiti preko šumsko-privrednog društva. Međutim, njegove zahtjeve oni koji drvetom kao prirodnim resursom upravljaju godinama ignoriraju. Ali ja se sad osjećam kao
kao građanin drugog reda, razumijete, kao ne znam ni ja kako bi vam rekao, ako čovjek ne može dobiti za 10 godina jedan ogranak, onda stvarno nešto nije u redu. Zahvaljujući prijateljima i komšijama, pekaru održava vadeći korijenje posjećenih voćki i ne želi odustati. Ovdje sam investirao sve, ovdje živim, ovdje sam od rođenja. Ja sam čovjek pred penziju, pred ovako ja ne znam dok ćemo ići. Ovo je dno dna. Odgovor smo tražili u Šumsko-privrednom društvu. Iz ove firme MUG. Šumsko-privredno društvo je državna firma. Hvali se uspješnim poslovanjem te nagradama koje u različitim omjerima isplaćuje svojim uposlenicima. A Peroć je, ne rešio se ova situacija, sa još dva radnika i porodicama pred vrata narodne kuhinje ili preko granice. Da je humanost na ovim prostorima očito samo želja pojedinaca koju ne prepoznaje zakon i zdravstveni sistem, najbolje potvrđuje status dobrovoljnih darivatelja krvi u Srednjobosanskom kantonu. Svojom krvlju spašavaju živote, no nažalost većina njih, zahvaljujući politici, nema čak ni pravo na besplatnu zdravstvenu markicu. Ako jedna doza krvi spašava tri ljudska života, onda ih je Anto Pranjić iz naselja Škuljina do Makturbeta sa svoja 164 dobrovoljna darivanja u proteklih 50 godina spasio blizu 500. Činio je to, kaže, od 1971. godine nekoliko puta godišnje iz čiste ljudske potrebe. Nažalost, posljednjih nekoliko godina u ovoj humanoj misiji zaustavila ga je bolest. Da bi pomogao primjer, nastradali im ili bolestnim ili bilo kome, kome je trebalo krv, ja sam dao. Da nisam da aparat taj ugradio, ja bi i sad dao, dok god mogu, mislim, dok bi mogu odati, ja bi išao davati krv. I da ima neke, da se spaši si neki život. On je stvarno jedan pokazatelj pravog dobrovoljnog darivatelja krvi koji je svaki put kada smo ga zvali na akciju darivanja krvi davao krvi, svaki put se odazivao i želimo apelirati mlade da se i oni što više uključe. No kako animirati mlade na dobrovoljno darivanje kada ni oni koji redovno daruju krv nemaju skoro nikakve pogodnosti? Tako na području općine Travnik tek dio darivatelja dobije samo besplatne markice. Većina od njih 200 ostane i bez ovog zakonskog prava jer vlada za ove potrebe općinskom Crvenom križu dodijeli sredstva za njih petinu. Naša županija zapravo uopće ne poštuje federalnu odluku o oslobađanju participacije za one dobrovoljne darivatelje krvi koji su darovali krv 10 puta ili više. Mi samo dobijemo određeni novac koji uspijemo podijeliti samo određenim darivateljima. Potvrđuju ovo i u nadležnom ministarstvu pojašnjavajući da će ovakvu praksu nastaviti i narednih godina. To je svake godine 20.000 maraka koji se raspodijeli prema dovoljnim darivateljima krvi. Mi znamo da to nije dovoljan iznos, da treba to puno više, ali ovo to je što u ovom trenutku ministarstvo može, to smo dali, tako će biti vjerojatno i prošle iduće godine. Da mogućnosti ima, potvrđuje činjenica da je u kantonalnom budžetu i ove godine 900.000 maraka izdvojeno za parlamentarne političke stranke, dok se za dobrovoljne darivatelje krvi ovaj iznos izdvoji za 45 godina. I što je još tragičnije, za Antu sa početka naše priče, koji uskoro ide na operaciju očiju, novac će pokušati osigurati Crveni križ. A on je spasio stotine života. Toliko je Travnika. Lijep pozdrav. Sanela, hvala. U javnom preduzeću Deponija Mostar boravio je glavni federalni urbanističko-ekološki inspektor Ejup Salkić. S direktorom Deponije te predstavnicima građanske inicijative Jer nas se tiče razgovarao je o nastavku poslovanja ovog preduzeća. Mještani traže hitno zatvaranje oborka, a da su kapaciteti te deponije pri kraju potvrdio je i glavni federalni inspektor. Mostarska deponija s aktualnim gabaritima i kapacitetom može raditi još najduže godinu dana, ocjena je nadležnih inspekcijskih službi. Ona nema dalje mogućnosti odlaganja. Ona ima mogućnost, znači, da dođe proširenje na ovu tamo onaj desnu stranu gledajući odavde. Međutim, to će pokazati studija. Studija utjecaja na okoliš morala bi u skorije vrijeme biti urađena. Ona je predispozicija za donošenje okolišne dozvole, neophodne bilo u slučaju zatvaranja, bilo proširenja postojeće deponije na Mostarskom uborku, objašnjava glavni inspektor. S druge strane, mještani koji mjesecima na razne načine pokušavaju javnosti ukazati koliko štete ona okolišu čini, odlučni kako cijela priča treba da završi. Javnu raspravu nam moraju obezbijeti u narednih 4-5 mjeseci. Znači, imamo javnu raspravu i ako mi kažemo nema, onda nema.
A već 5 dana na Uborku nema ni odlaganja otpada. Mještani kamionima koji otpad dovoze ne daju prići deponiji, nastojeći tako gradske i kantonalne službe požuriti da prema nedavnom dogovoru proberu lokaciju za novu deponiju. Na cesti uz Uborak, kažu, ostaju do ispunjenja obećanog. Član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, predsjednik Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti i profesor emeritus na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, Mohamed Filipović, preminuo je danas u Sarajevu u 91. godini. Pisac, teoretičar, eseista, jedan od značajnijih BH filozofa, život je posvetio nauci i obrazovanju. Autor je velikog broja studija, monografija i drugih dijela iz nekoliko naučnih oblasti. Pisao je književne kritike i eseje, te vodio brojne polemike i rasprave o društvenim problemima koje su imale odjeka u našoj javnosti. Za Mohameda Filipovića, profesora i akademika, se može reći da je bio istinski borac za ravnopravnost naroda u Bosni i Hercegovini, da je bio veliki borac za ono što se može kazati multietičko biće Bosne i Hercegovine. Ono što je intelektualna ostavština Mohameda Filipovića, zasigurno biće trajna vrijednost koja će kao takva i dalje biti izrazito važna, fundamentalno važna u svim našim intelektualnim, pogotovo naučnim bavljenjima, u humanističkim i društvenim disciplinama. Polaganjem vijenaca na spomen obilježje na Matića brdu kod Mostara obilježena je 16. godišnjica pogibije makedonskog predsjednika Borisa Trajkovskog. Stradao je sa saradnicima i članovima posade u avionskoj nesreći prilikom dolaska na Međunarodnu investicijsku konferenciju. Njegovom pogibijom Makedonija je ostala bez vizionarskog vođe, ali je narod nastavio njegovu viziju Makedonije kao zemlje članice NATO-a i nadaju se uskoro i Evropske unije. Predsjedniče Trajkovski, uspeli smo, jer ta njegova vizija danas Republika Sjeverna Makedonija je u NATO. Na dan kad je on poginuo, vladina delegacija putovala za Dublin da preda kandidaturu za članstvo EU. Sad, danas smo sve bliže otvaranje tih pregovora sa Evropskom unijom. U Sarajevu sutra pretežno oblačno vrijeme, prije podne sa susnježicom ili snijegom, maksimalna dnevna temperatura oko 6 stepeni. Prognoza u nastavku. Sutra prije podne pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim časovima i dio prije podneva u Bosni susnježica ili snijeg, u nižim predjelima kiša. U Hercegovini uglavnom kiša, vjetar slab do umjeren, zapadni i sjeverozapadni. Poslije podne vjetar mijenja smjeru južni koji će tokom noći sa četvrtka na petak jačati i očekuju se jaki lokalno i olujni udari. Jutarnja temperatura od minus 2 do 4, na jugu do 6, najviša dnevna od 5 do 10 stepeni. U petak prije podne pretežno oblačno sa kišom u nizinama, na planinama sa snijegom. U ranim jutarnjim časovima jaki lokalno i olujni udari juga. Sredinom dana vjetar mijenja smjer na sjever i sjeverozapad. U subotu umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Toliko od ekipe Federacije Danas. Nove priče donosimo i sutra u 17 časova. Hvala na pažnji i doviđenja.